I now open the floor to our speakers list. Our first speaker for 2 minutes, Mr. Stier. Hvala predsjednice. Sigurnost I prosperitet Europe su više nego ikada povezani s događajima na drugim kontinentima, u slabo razvijenim zemljama koje su često obuhvaćene oružanim sukobima ili epidemijama koje ne mogu same kontrolirati i koje zatim postaju globalne prijetnje. Stoga iz moralnih, humanističkih razloga, ali isto tako i sigurnosno-političkih razloga, Europa ima jednu snažnu politiku razvojne suradnje, a kao što smo čuli od predsjednika Junckera na otvaranju Europske godine razvoja u Rigi, a I sada od visoke predstavnice, Europska unija namjerava zadržati lidersku poziciju u razvojnoj suradnji, ojačati svoju globalnu ulogu, dalje biti snaga za dobro u svijetu, a također time osigurati mir, sigurnost, zdravlje I prosperitet europskim građanima. Međutim, bitno je da ta poruka dođe do europskih građana, da se njih više nego dosad uključi u definiranju prioriteta u razvojnoj suradnji. To bi trebala biti I glavna svrha Europske godine razvoja, posebice u trenutku kada se na međunarodnoj sceni pregovara o novom razvojnom okviru koji će zamijeniti milenijske ciljeve. Mi smo u studenom donijeli rezoluciju kojom smo postavili prioritete koje Europski parlament želi naglasiti u novom globalnom razvojnom okviru koji mora biti transformativan I usredotočiti se ne samo na simptome, već I na uzroke siromaštva I nejednakosti u svijetu. Među tim prioritetima je promocija vladavine prava, izgradnja učinkovitih institucija, borba protiv korupcije. To nije bilo u fokusu milenijskih ciljeva, ali sada mora postati dio novog razvojnog okvira, jer bez toga nećemo niti iskorijeniti siromaštvo, niti smanjiti nejednakosti. I would like to end the last seconds I have to congratulate the leadership shown by the Latvian presidency, and let me also express our appreciation to the High Representative, not only for being during this very long afternoon, almost evening, here with us, but also for the leadership that she is showing today in these particular issues, development issues. I think it's very important. We really appreciate it, and we look forward to working with you in the future. Thank you. Thank you, colleagues. I allowed you to overrun because I think your words were required to be said, but I will not be quite so lenient with others because our speakers list is long and time is short. I want now to give the floor in the debate to the Chair of the Development Committee, Mrs McAvan. You have 2 minutes, please. Yes, thank you, Madam President.